Udruženje sportskih ribolovaca Riba izbijenje organizovalo je danas treću godinu za redom takmičenje u pecanju udicom za plovak za svoje najmlađe članove. Takmičenje je održano na dijelu kanala Dašnica, a na razočarenje svih učesnika danas nije bio dan kada je riba grizla, tako da su njihovi ulovi bili skromni. No najveće zadovoljstvo je bilo vidjeti na licu djevojčica i dječaka izraz zadovoljstva i osmijehe prilikom i najmanjeg ulova. Prvo mjesto u konkurenciji preko 30 učesnika osvojila je jedna djevojčica, Rada Milanović, koja je imala najveću količinu ulovljene ribe. To je bilo prvo tatina želja da ja se učlanim u ovo, pa od tati je to sve krenulo. Evo, jesi danas ta ukecala? Da, 13 ribe. Je li lijepo baviti se ovim sportom? Da. Ovo takmičenje je počelo ujutru oko 9 sati, traje do sad do 11. Prvo smo svi najavili se da smo došli i prijavili se, onda smo dobili svoje brojeve i došli smo ovdje na svoje mjesto. Od kada se ti baviš pecanjem? Pa... Koliko dugo? Možda jedno 2-3 godine. A ko te je doveo prvi put na pecanje? Pa s tatom idem na pecanje. Gdje pecaš najviše? Pa najviše na Drini. Jesu za nas šta uhvatio? Pa jesam nešto malo. Nadam se nekoj dobroj nagradi, dobroj... Pa nadam se. Sportsko udruženje Riba je za najbolje obezbijedilo vrijedne nagrade, a cilj ovakvog okupljanja prevashodno je buđenje volje i želje kod mališana da se bave ribolovom, da što više vremena provode u prirodi, te da rade na očuvanju ribljeg fonda. Ove godine je veći broj učesnika nego prethodne. Iduće godine, ako Bog da, mi se nadamo još većem broju učesnika. Mi smo ove godine okupili znači 30-ak djece, djevojčica i dječaka. Imamo ovdje predviđeno za svu djecu današnje učesnike besplatne dozvole za ovu godinu. Imamo diplome svima da uručimo, svima smo podijelili kačkete. Sve činimo da djecu motivišemo, pobjednike čekaju medalje, simbolični mali pokloni u vidu ribarskog pribora i mi se nadamo da će ovo takmičenje iz godine u godinu poprimati sve veći, da kažem, masivniji odziv djece i da ćemo i mi makar simbolično doprinijeti da se djeca odvoje malo i od računara i od drugih stvari koje su manje korisne ili više koje su štetne za djecu u njihovom uzrastanju. Rekli smo da je prvo mjesto osvojila Rada Milanović, drugi je bio Mladen Spasojević, a treći Nikša Matić. Najmlađi učesnik bio je Nikola Prodanović sa samo 7 godina.